Dobar dan, dragi moji šestaci. Danas radimo novu lekciju koja nosi naslov Integracioni proces u Evropi i svijetu. Ono što treba da napomenemo vezano za ove integracione procese, u stvari to su procesi ekonomskog i političkog ujedinjavanja i povezivanja između nekih zemalja. Da bi se to ostvarilo, formiraju se neke međunarodne organizacije. Članstvo u međunarodnim organizacijama je izuzetno značajno za svaku zemlju. Uz pomoć članstva olakšani su joj privredna, trgovinska, kulturna, politička, vojna saradnja sa ostalim zemljama u svetu. Postoje brojne međunarodne organizacije, neke od poznatih ekonomskih organizacija su Svetska banka, Svetska trgovinska organizacija, skraćeno STO, Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj, OECD, Organizacija zemalja izvoznica nafte, OPEKA i drugo. Međunarodne organizacije mogu da budu političke, pa recimo primer za to će biti kasnije spomenuto Ujedinjene nacije, zatim političko-ekonomske, kako je naša Evropska unija, mogu da budu vojne, na primer NATO pakt, mogu da budu sportske međunarodne organizacije, FIFA, UEFA, MOK, odnosno Međunarodni olimpijski komitet i brojne druge. Mogu da budu kulturne, kao što je UNESCO, mogu da budu humanitarne, kao Crveni krst ili Crveni polumesec. Znači, postoje brojne svetske organizacije. Najvažnija organizacija u svetu je organizacija Ujedinjenih nacija koju, ili OUN, koju skraćeno često znamo kao UN, Organizacija Ujedinjenih nacija. Ona je formirana 1945. godine i njen glavni cilj je da se spreče sukob između narodne država i da se obezbedi mir i stabilnost u svetu. Sedište Ujedinjenih nacija se nalazi u Njujorku, u čuvenom zgradi na obali reke, a Ujedinjene nacije u sebi sadrže čitav sistem drugih organizacija, znači imaju niz specijalizovanih organizacija, pa ćemo mi napomenuti samo neke od njih. Na primer, ima UNICEF, to je Međunarodni dečiji fond, UNESCO, Organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu, FAO, na primer, Organizacija za hranu i poljoprivredu, SZO, Svetska zdravstvena organizacija ili WHO, što bi rekli na engleskom govornom području, MMF, Međunarodni monetarni fond, UNHCR, Kancelarija za visoki komesarijat za izbeglice i mnoge druge. Najveći vojni savez na svetu je NATO pakt. On je osnovan 1949. godine. Sedište NATO pakta nalazi se u Briselu i on u ovom momentu broji 29 članica. Mi NATO pakt inače ne pamtimo po nečem dobrom zbog bombardovanja 1999. godine. Idemo dalje. Postoji još jedna organizacija, vama vrlo poznata po logu te organizacije. U pitanju je Svetska fondacija za prirodu. Ona je osnovana 1961. i sedište ima u jednom švajcarskom malom gradiću. Zadatak Svetskog fondacije za prirodu je u stvari očuvanje životne sredine i pronalaženje načina kako da čovek živi što više u skladu sa prirodom. Došli smo do evropski najznačajnije organizacije, u pitanju je Evropska unija. Od Evropske unije mora da se napomene da ona nije formirana, sad ćemo formirati Evropsku uniju. Proces formiranja ili nastanka Evropske unije je jako dugo trajao. 1951. godine ovim plavim bojama prikazane zemlje, kao što su Nemačka, Francuska, Italija i zemlje Beneluksa, Belgija, Holandija i Luksemburg, formirale su Evropsku zajednicu za ugalj i čelik. To se desilo u Parizu, kažem, 1951. Nekoliko godina kasnije, rimskim ugovorom 1957. istih ovih šest članica stvara Evropsku ekonomsku zajednicu i u istom trenutku i Evropsku zajednicu za atomsku energiju. One se 1965. te tri spomenute zajednice se spajaju, dobijaju naziv Evropska zajednica, a 1992. dobijaju sadašnji naziv Evropska unija. Evropska unija nije nastala preko noći, kažem. Zemlje osnivači, plavom bojom prikazane, su, ponavljam još jednom, šest velika šestorka.
To su Italija, Nemačka, Francuska i Holandija, Belgija i Luksemburg, odnosno zemlje Beneluksa. Njima su se kasnije pridružile i mnoge druge evropske zemlje, 73. to je bilo Ujedinjeno kraljevstvo, Irska i Danska, 81. Grčka i Kipar, 86. zemlje Pirinejskog poluostrva, Španija i Portugalija, 95. Švedska, Finska i Austrija. Najveće proširenje Evropska unija imala 2004. 1. maja 2004. kad je 10 zemalja ušlo u Evropsku uniju. Estonija, Litvanija, Letonija, Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska, Slovenija i Kipar. 2007. godine, 1. januara, naši susedi Rumunija i Bugarska ušli su kao punopravne članice Evropske unije, a poslednje priključenje Evropske unije bilo je u julu mesecu, tačnije 1. jula 2013. Kada je Hrvatska dobila punopravno članstvo. 2016. na referendumu u stanovnici Ujedinjenog kraljevstva su se izjasnili da će napustiti Evropsku uniju i to se ostvarilo početkom ove godine kada je Velika Britanija napustila članstvo Evropske unije, tako da Evropska unija danas ima 27, a ne 28 članica kako je napisano u vašoj knjizi. Ono što treba da napomenemo da Evropska unija glavni grad ima u Briselu, tamo se nalazi najveći broj organizacija koje posluju u okviru Evropske unije, ali su gledali da se malo raširi na druge evropske zemlje, tako da su parlament i savet Evrope u Strasburu, Evropska komisija je u Briselu, Evropski sud u Luksemburgu. Zvanična himna Evropske unije je Oda radosti, odnosno deveta Beethovenova simfonija, a Dan Evropske unije 9. maj. To bi bilo sve što se tiče integracionih procesa. Ovo je bila lekcija u okviru države. Moje ime je Gordana Vasić. Doviđenja.